I današnje ročište za sudsku prodaju imovine fabrike Radoje Dakić bilo samo još jedno u nizu. U sudu je bila samo jedna ponuda ovog konzorcijuma, ali budući imamo kod nas informaciju i ponudu obavezujuću od strane Čelebića iz Etnogradnje, međutim, pošto niko nije ispunio uslove, to je trebalo 10% da se plati odmah, ročište je odloženo do 3 mjeseca. To što nije sudu dostavljena ponuda Zeta Gradnje i Čelebića ne znači da nije i dalje aktuelna, kaže vlasnik Zeta Gradnje Blagota Radović. Nismo dostavili ponudu sudu zato što očekujemo da gospoda na čelu sa koordinacijnim odborom i svojim advokatima zauzmu stav i prihvate našu ponudu. Naša ponuda je vrlo, vrlo ozbiljna, vrlo utemeljena i nemamo namjeru da je povećavamo. A kako po svoj prilici, teško da će i jedan ponuđač u ovom momentu dati 42 miliona koliko traže radnici, jer im se toliko duguje po sudskim presudama, pozvali su vladu u pomoć. Mi smo nakon toga odmah kontaktirali sa vladom, premijer je danas ovih dana u Briselu i ima agendu svoju, ali mislim da ćemo iduće nedelje imati neki kontakt, jer interes je svima, posebno vladi i nama, kao vlasnicima i kao strateškim partnerima, da se taj problem riješi. Pomoći vlade se možda još i mogu nadati, ali ne i da će im Čelebić i Zeta Gradnja izbrojati više od 32 miliona, poručio im je Radović.